pitanja. Ko su u Crnoj Gori žene za sva vremena? Šta je ekipa Top Gera radila i vozila od Durmitora do Kotora? Kuda ići na planinu? Šta radi Stevan Jovetić, nacionalni sportski brend? Koje su najatraktivnije lokacije u Crnoj Gori? Budva na pjenu od mora o seriji junacima. Koji su najveći zabavni parkovi Europe? Na ova i mnoga druga pitanja odgovara samo Montenegro Family. I to na 200 stranica. Montenegro Family.